Ministarstvo održivog razvoja i turizma i Nacionalna turistička organizacija Crne Gore sa brojnim kompanijama i lokalnim turističkim organizacijama u januaru su predstavili turističku ponudu Crne Gore kao zemlja partner na najvećem potrošačkom sajmu u Evropi. CMT ili ti Camping Motor Touristic koji je odrožan od 11. do 19. januara u Štutgardu. Našak sagovornika imali ste prilike da vidite u nešto ranijim intervjuima ovog puta i ovog jutra govorimo konkretno o ovom sajmu gdje je Crna Gora bilo domaćin. Dobro jutro, želimo Mišelu Baderu, njašem domaćem Njemcu i hotelijeru iz bara. Dobro jutro, hvala na poziv. Eto, imali smo prilike zaista da razgovaramo o brojnim turističkim stvarima koje se tiču Ulcinja, Bara i Crne Gore. Imali ste priliku ja. da budete devet dana u Štutgardu, ako se ne varam, prvi put da ovoliko dugo budete na nekom sajmu zajedno sa Nacionalnom turističkom organizacijom. Kakvi su utisci iz Štutgarda? E, jeste, upravo, devet dana smo bili tu. E, ja sam bio na štan turistička organizacija Bara, ali naravno i za Crnu Goru, a e, utisi su bili veoma dobro. Znači, nisam očekali toliko ljudi. Mi smo imali prvi vikend, znači, subota, kad je odvora sajam, subota, nedelja, više od 80.000 posjetilaca. To je bio rekord nikad nisu imali to u Stuttgart i onda je u toku nedelju dana, gdje smo svi mislili da bude malo manje, nije bio i posla toga onaj sadni vikend opet je bio sve pun. Znači, mnogo ljudi i veliko je bio zainteresovani za Crnogoru. Naravno, Crnogora je bio partnerski zemlja, tako je bio fosirano sve na Crna Gora što se tiče marketing, što se tiče e, sve one događaja tamo, ali bilo si mnogo, mnogo ljudi i velike bi bio zainteresovanje. Možemo da kažemo da je, pa ako već kažete 80.000 bilo prvog dana, za 9 dana dođemo do neke cifre oko 250.000 ljudi da je posjetilo štand partnera, zemlje partnere Crne Gore u Štutgartu. Šta to znači za naše tržište? Pa to znači, eh, ajde da, da to malo objasnim. Znači, one ljudi su se informišali eh, infor, eh, za, za Crnu Goru, za turistička destinacija. Tako, oni su uzeli dosta materijal, primaš sve što smo imali flyeri prožire od hotele, od panoramske rute, od seoskih tomačinstvo od camping mjesta i tako dalje. Eh, to su uzeli ljudi. in onda smo imeli uh, razgovor za turistama, ki vama točno pitaju nešto gdje su hotele, kako su plaže, tako dalje. Ja za mnogo ljudi Crna Gora još uvek je, nije da kažemo, poznati turistička destinacija. I onda su informišali, pogledali su filmovi, bili su na prezentacija. Znači, Bio je i folklor, bili su i koncerti, našeg gitar, dua, jeste, zaista jeste. bogata ponuda. Apsolutno, apsolutno. bilo su one kute, njegoš je bio tu na, na Bina i čak na štand smo mogli to da pogledamo. Ona gitarni duo je bio tamo, bio ovaj, još jedna folklora grupa i tako dalje. Znači, predstavili smo Crnogora, baš interesantno i sad treba da Da, da ispunimo to što smo obećavali. To je sad mnogo bitno. Ljudi su uzeli prošure, vidjeli su ljepota Crna Gora, znači vidjeli su samo one najbolje stvari što imamo. Sad mora da vidimo dok one stiže na lično mjesto, da spremimo to sve, da bude stvarno tako što, tako što smo obećavali. Je li konkretno ovaj sajam dao neki proizvod, već da kažemo, imali pravih najava sada, naravno grupe, to je pojedinačni turizam, uvijek postoji posebno od Njemaca, već više neko koliko decenija. Ali sada konkretno kada govorimo iako na primjer u Ulcinju i u Baru hvali većih hotela, vi ste svakako jedan od manjih hotela u vašoj opštini, imali konkretnog interesovanja Ima. E, ima svakako, znači ja sam vidio, znači mi, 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 smo, mi smo predstavili Crna Gora kao turistička destinacija. Nismo mi tur operatera ko prodaju neki aranžman i tako dalje. Ali ja sam vidio i, i kod mene da su bili odma neki upita i po poštanski broj vidim da su od regija Štutkard i tako dalje. Što se tiče tačne brojevi od prodaju. To ne može niko sad da kaže. To je verovatno i malo dugoročno. Bili su i mnogo ljudi ko su već bukirali odmo za Crnu Goru i bili su tu da se informiše što može tamo da radi. Verovatno se to vidi i pro, i sljedeći godina. Znači, to je teško da se, da se to utvrdi sad u brojima, ali ja vidim da su ljudi pitali, da smo imali upita i tako dalje i da mis, ja mislim da su kod kolega iz Ulcina, iz Tifta i tako dalje bio je slično. Uh, vidjeli smo zaista da je bogata ponuda bila, eto ovdje na stolu ste donijeli neke brošure, konkretno na njemačkom jeziku. Evo ovdje ste mi rekli da je ovo vodič za kampovanje kroz Crnu Goru. To je ona, i... ona malije, uh -huh. jeste, to je vodič uh, kroz kampovanje. Uh, mi smo... videli, da več kot petdeset posto ljudi, ki so bili na sajam, pitali so na kamp, za kamp. Jer ipak ta sajam se zove CMT, znači Camping, Moto in Turizem, potem so bili dosta ljudi, ki so zainteresovani za kamp in to je bilo dobro, da smo imeli ona proširja, ki je delala uh, nacionalna turistična organizacija, da so vsi, oni kamp, mesto, unutra, čak ima mapa, da je lahko to vse, da se pogleda. Ovaj je otišel kao hlep uh, in to je prvi put, da smo imeli ona proširja, moram moramo da vidimo da smo spremni za te ljudi, jer što se tiče kamp u Njemačku, to ide više i više, to je nešto kao trend, one kamp, kom, kamp kolica, mobil, mobile homes i tako dalje. I onda znam da smo u Ulcin dosta dobro spremni na velika plaža, ima dosta te kampovi, ali može ali još bolje. Može još bolje, naravno, treba da ispunimo one svjetske standarde, i, ali naravno trebamo i znači u centralni dio, u sjeverni dio, da imate kamp mjesta, ko, ko mora da ispuni one štandarde danas. To je Evo ovdje velobitno. vidimo još jednu brošuru Cugast auf dem Land in Montenegro, što znači kod kuće domaćini Jeste, jeste. Tamo su unutra sve one seoski domaćinstvo, znači na neki način ne samo smeštani kapacitet, nego tamo živite, tamo možda pomažete uh, uh, uspro, na farmi. Zma, na farmi znači. Jeste, farma Magaraca je unutra, imaju dosta drugi uh, one seoski domaćinstvo. To je isto je bio velike zainteresovanje. To je način kako ljudi može da dožive pravi, da kažemo, crnogorski kultura i crnogorski doživljaj. To je i to nešto interesantno za nas. Ovdje još imamo ove četiri mape, tačnije rute. Rekli ste mi da ima za Ivanova korita, za korita ako se ne vedam, i da u jednoj brošuri ima nacrtana i opisana solana. Jeste, to, je, to su one četiri panoramske rute koje imamo sad u Crnagora, koje imaju oznak, znači koje imaju i... Ovaj, vodič, audio vodič i tako dalje. Jedna od te panoramske rute je ruta Pro E3 koja se zove na Crnogorski mora i visini ili na njemački Die Berge und das Meer. Ta ruta vodi kroz obala, kroz primorje, naravno i blizu ulicin i tamo se napomena i ulicinski solana kao destinacija Največa za... Najveća atrakcija. Da. Jeste, jeste. Imali ste prilike u onim videomaterijalima koji ste nam poslali, imali smo prilike da vidimo da ste razgovarali sa jako, jako puno ljudi, a, Njemaca, uglavnom svakako koji su se zainteresovali. A, šta vam oni kažu? Bili su u Crnoj Gori, nisu bili, eto već ste rekli da znaju za Crnu Goru, a opet neki mnogi nisu bili. Kada Tako pogledamo je. ponudu, evo na primjer susjedne Hrvatske, koja je u Evropskoj uniji, koja je zaista jedna a, svjetska destinacija, Crna Gora ima još puno mjesta za napredak, ali da li se po vama vašem mišljenju ide iz godine u godinu na bolje? Jeste, ide polako. To vidimo i po brojama projevima što se tiče posjetilaca iz Njemačka. Biće svaki godina bolje. E, ja sam radio ovaj, mese TV što sam snimao tamo uživa, je bio na naša Facebook strani. Onda smo imali priliku da radimo intervju ne samo za naše predstavnice nego i za gostima ko su bili tu. A, I interesantno je da, kao ste rekli, one znaju polako za Crnogora, ali još uvek nisu bili. Ali planirali su sad da pogledaju to. Tako su bili i drugi gosti ko su bili već nekoliko puta u Crnogori i tamo sam pitao što je sad razlika. Vi ste iz Bosna, na primjer, vi ste iz Srvatske, ali dođete u gora Svi su nama rekli da je to zaista pitanje priroda i to mora da čuvamo, jer to je jedinstvo ovdje kod nas u gora, ali i kultura i ovaj, gostoprinstnost od Crnogora. Od, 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 od domaćine. Imali smo priliku zaista da kroz ove sve decenije, eto ja nisam ni bila rođena kada su njemački turisti ovdje bili, zaista turisti broj 1. Uh, uvijek je hvaljena njihova kupovna moć, uh, novac da Njemački turisti, vi ćete mi ispraviti ako griješim, da ne zanima ih nešto koliko košta, samo hoće da dobiju kvalitet. To generalno ne govori samo o njemačkim turistima, nego sa e, turiste sa zapadnog tražešta, dakle Ujedinjeno kraljevstvo, Francuska i druge zemlje. Tako da li je to tačno? Da jeste. zaista za kvalitet treba podići cijenu i da samo je kvalitet najvažnija, zapravo cijena nekada nije toliko bitna. To mogu da kažem i od moje sobstveno iskustvo, jer inače sam njemac, onda je vidim te stvari, Uh, jeste, Njemci su spremni da plati malo više ako dobije kvalitet. To je tačno. I to hmm. mora da vodimo računa posebno ovdje u Crnogorje. Znači, nije dovoljno samo da dižemo cijene. Uh, A da ne, ne dajemo Jeste, to je to. To se vrlo uh, brzo vrati nazad jer to sam i to što sam rekao, mora sad da vidimo da ispunimo to što smo obećavali. Jer ako ne, oni ljudi ide nazad i onda počinje loša priča što I, je... I nažalost možda više i ne dođu uopšte u Gori. To je to. Jeste, je, da kažemo, jedan loša glas vredi kao sto dobri. E, dobri. I to je problematičko. Onda ne samo da podižemo cijene, nije to problem da uzimamo, aj da kažem, sto jora po noć u neki apartman. To je ok, ako na druga strane dajemo i kvalitet za sto jora. I to je to što je Crna Gora još uvijek malo problematičko, nekad ljudi misli, e, sad da stiže Njemce, sad ću da dižem cijene, ali usluge je na neki lošem nivou, da kažem. Znači, opet, Njemci su spremni da plati malo više. Ona troši na odmor, ona ide na ekskurzija, ona ide u restoran. Znači, ona baš troši pare, ali očekaju i neki vrednost, Feedback. neki kvalitet. Feedback, da. Možemo li da kažemo da su njemački turisti konkretno to tržište sada najpoželjniji ne samo u Crnoj Gori već i na ovim prostorima? Da su onako najzahvalniji turisti? Jeste. To su, da kažem, isto i sobstveno iskustvo, ali generalno kad imate gost iz Njemačke, nemate probleme, one su mirni, ne vama pravi neki, neki smetnja, neko slomi nešto, previše buka, tako dalje. To je potpuno druga kultura. One sjedi na terasu, za čaša vino i pogledaju more. na more. A drugi, ako su, ajde, iz Istočne Evrope, sad te kažem, one sjedju na terasu. Za, uz muziku, uz malo jaču. Uz muziku, uz boca vodka i onda se to... To je potpuno druga, druga kultura. Onda tako mislim da Njemce su, um, neću da kažem najbolje, ali uz najbolje gosti koja može da dobijemo ovdje uh, u Crnogori. Miša, hvala vam što ste bili danas sa nama. Imalo bi zaista još puno tema da pričamo, ali eto malo je vremena. Hvala vam puno i nadam se da će ova sezona zaista biti rekordna kao što je i najavljuju. Nema na čemu, hvala vam puno.